Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak, koje su pretvorene u COVID odeljenja, hospitalizovano je 16 pacijenata, saopštio je radni tim za praćenje širenja koronavirusa. U protekla 24 časa primljen je jedan, a otpušteno 6 pacijenata. Za poslednja 24 časa u prijemno-triježnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije pregledano je 10 pacijenata, od kojih su 3 prva pregleda. Radni tim obaveštava sve sugrađane koji imaju povišenu temperaturu, kašalj i bol u grlu, da se mogu javiti i u prijemno-triježne ordinacije Doma zdravlja i zdravstvenu stanicu Ljubić. Brzi testovi se mogu raditi svakoga dana do 12 časova u privremenoj ambulanti, a posle 12 u laboratoriji Doma zdravlja. PCR testovi se mogu raditi u periodu od 12 do 16 časova u Zavodu za javno zdravlje. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19.